Američka ratna mornarica pokušava da izvuče svoj najnapredniji borbeni avion koji se prekjuče srušio i potonuo u Južnom Kineskom moru, što je izuzetno složena operacija za koju analitičari kažu da će Peking pažljivo pratiti. Borbeni avion F-35C, jednomotorni stealth lovac i najnoviji mlaznjak u floti američke mornarice, srušio se u ponedeljak na nosač aviona Carl Vinson, tokom rutinskih operacija, saopštila je mornarica. Tom prilikom piloti šest mornara na nosaču aviona su povređeni. Iako mornarica SAD-a nije otkrila gde se u Južnom Kineskom moru dogodila nesreća, Peking tvrdi da je skoro ceo vodni put od 3,3 miliona kvadratnih kilometara državna teritorija Kine, navodi američki mediji. Plovila kineske mornarice i obalske straže stalno su prisutna u vodama Južnog Kineskog mora i gotovo je sigurno da će Peking želeti da se domogne i pregleda avion F-35C, kažu analitičari. Kina će pokušati da locira i detaljno ispita avion, koristeći jednu od svojih podmornica za duboke zarone, predočio je Karl Schuster, bivši direktor operacije u Zajedničkom obaveštajnom centru Američke pacifičke komande na Havajima, izvor Sputnik.